Slede vesti radio i televizije Stara Pazova. Država ima plan da za preduzeća koja su godinama bila na teretu budžeta, a neka su još uvek, pronađe strateške partnere kao što je to uradila u slučajevima RTB Bor, Železare, Smederevo PKB-a, kaže premijerka Ana Brnabić i naglašava da država ima plan i za Resavicu, čija bi četiri rudnika po preporuci Međunarodnog monetarnog fonda trebalo zatvoriti. Rudari ne moraju da brinu, država ih neće ostaviti bez posla, poručuje premijerka u intervjuu za Tanjug. Ministar financija Siniša Mali rekao je za RTS da će u nedelju biti otvorena još jedna deonica koridora 11 od Obrenovca do Ljiga i da će onda postojati pun profil autoputa od Obrenovca do Čačka u dužini od 103 km. Siniša Mali je gostujući u dnevniku RTS-a rekao da će se ne samo brže i bezbednije dolaziti do Čačka, već će biti ostvaren višedecenijski san, što je pokazatelj snage srpske ekonomije. Predlogom rebalansa budžeta autonomne pokrajine Vojvodine za ovu godinu, koji je na današnjoj sednici utvrdila pokrajinska vlada, ukupan obim pokrajinskog budžeta utvrđuje se u iznosu od 74,9 milijardi dinara. Osim toga što je predloženi budžet za 467,8 miliona dinara veći u odnosu na početni budžet autonomne pokrajine Vojvodine za ovu godinu, značajnija je promjena u strukturi budžeta kojom je obezbeđen finansijski potencijal veći od 900 miliona dinara za kreiranje novih javnih politika. Predloženim rebalansom oko 500 miliona dinara usmereno je u oblast socijalne zaštite, pre svega za ulaganja u ustanove socijalne zaštite i finansijsku pomoć mladim bračnim parovima za kupovinu seoskih kuća, zatim u kulturu, obrazovanje i politiku za mlade. Za zaštitu od gripa o trošku osiguranja za novu sezonu obezbeđeno je 48.000 vakcina više nego prethodnu, saznaju večernje novosti u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Odluka o dodeli ugovora za javnu nabavku Institutu za virusologiju vakcine i serume Torlak doneta je u ponedeljak. Torlak, koji je na javnoj nabavci ponudio Sanofi Pasteurovu vakcinu, u obavezi je da do 15. oktobra isporuči svih 289.800 ugovorenih doza, piše list. Između ostalih konkursa za podsticaj i razvoj poljoprivrede, ministar poljoprivrede i zaštite životne sredine doneo je pravilnik o podsticajima za unapređenje ekonomskih aktivnosti na selu kroz podršku nepoljoprivrednim aktivnostima u sektoru ruralnog turizma i sektoru starih i umetničkih zanata, odnosno domaće radinosti. Maksimalni iznos podsticaja po korisniku za investicije u sektoru ruralnog turizma je 3 miliona dinara, maksimalni iznos podsticaja po korisniku za investiciju u sektoru starih i umetničkih zanata, odnosno domaće radinosti, je 500.000 dinara. Najbolji učenici staropazovačkih osnovnih škola sutra polaze na Krf, gde će provesti deo letnjeg raspusta i upoznati se sa načinom života naših predaka koji su u Prvom svetskom ratu dali svoje živote zarad slobode. Sve se organizuje u okviru projekta Stopama naših predaka, koji je rezultat višegodišnje saradnje opštine Stara Pazova i Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve, a realizuje ga zvanično glasilo Srpske pravoslavne crkve za decu Svetosavsko zvonce. Od 15. do 30. avgusta 9 staropazovačkih đaka, kao i određeni broj članova hora Svetosavsko zvonce i dramske sekcije, boraviće u kampu zajedno sa 40-ak vršnjaka iz naše zemlje, Republike Srpske i Crne Gore. Hodeći stopama naših predaka, deca se upoznaju sa slavnom istorijom naše zemlje, a tokom boravka predviđeno je i postavljanje novih spomen obeležja i obnavljanje istorijskih znamenitosti. Sinoć je u Novoj Pazovi održan koncert Rade Manojlović. Izazvao je veliko interesovanje ne samo građana staropazovačke opštine, već i iz okolnih mesta i to svih generacija. Ovo je bio još jedan program u okviru ovogodišnjeg pazovačkog kulturnog leta u organizaciji opštine Stara Pazova, koje je donelo koncerte ne samo u Staroj i Novoj Pazovi, već i u Vojki, Golubincima, Podunavlju, a vodilo se računa da budu zastupljeni svi žanrovi muzike i da bude za sve uzraste.
Prvi teniser sveta Novak Đoković pobedom nad Amerikancem Semom Kverijem sa 7-5-6-1 startovao je Masters u Cincinnatiju. Branilac titule je do osmine finala stigao uz manje oscilacije u prvom setu, gde je nadoknadio break minusa za razliku od drugog u kome je potpuno dominirao. Naredni rival biće mu pobednik meča Pablo Carreño Busta iz Španije i John Isner iz SAD-a. Masters u Cincinnatiju igra se za nagradni fond od 6 miliona dolara. Sutra promenljivo oblačno, iznad većeg dela suvo, samo se na jugu i istoku očekuje ponegde kiša i kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 13 do 17, a najviša od 23 do 26 stepeni. Vi ste pratili vesti, prijatno i dalje uz naše programe.